Organum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Perestegi. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, želim vam dobro večer. Opet smo zajedno u emisiji Orguljama i orguljaškoj glazbi. Sada kad sam dolazio na emisiju i kad sam se vozio, onda sam razmišljao, eto ga, prilike da se ja odmorim nekom ove emisije. Naime, kako život ide brzo, kako se stvari događaju, meni je danas bio naporan dan, a evo ga, u jednoj svečanosti mi je prošao napornog dana. Naime, imao sam krstitke 4. djeteta moje male Lucije i sve organizacija i sve skupa nekako prolazi to cijeli dan. Čovjek je vezan na to, još imam emisiju i sve se mislim, a eto, uživat ću uz orguljašku glazbu, nešto ću puštati, a ja ću sjediti u studiju i lijepo uživat. Onda mi je palo na pamet zapravo pitanje, ja možda uživam uz tu orguljašku glazbu, ali da li moji slušatelji koji slušaju uživaju ili odmah prebace na neku drugu stanicu, jer im ovo možda ide na živce, ali im je preteško. Pa eto, kako neko od vas sluša i ako ima kakve primjere ili ako bi mi nešto htio reći u vezi s time, slobodno neka nazove na katolički radio, rađe ću vas poslušati na 460-9988, možemo i prokomentirati. Godinama radim ovu emisiju, je to već 10 godina, nikad nisam, osim preko Facebook stranice, dobio neke informacije unatrag. Kad su neki gosti, onda je to puno interesantnije. Da su gosti ovdje, onda svako priča nešto i onda često bude onih bekova, dolaze od traga informacije, komentari i tako dalje. Jer je orguljaška glazba preteška glazba za slušanje. Koliko ona zapravo bi trebala imati mjesta u programu, ne samo Hrvatskog katoličkog radija, nego općenito? Često se to pitam, eto ga, mi imamo 45 minuta, ja već 10 godina tih 45 minuta uređujem, koji puta mi ispadne emisija dobra, koji puta malo lošija, koji puta izvrsna bude. Ali eto ga, mislim da orguljaška glazba nije ona glazba koja može odmarat. Bar ne može svakoga odmarat. Da čovjek ipak mora biti duhovno spreman na ovu glazbu. Ili zapravo može biti takva. Ako imate neki svoj komentar, eto, rado ćemo vas poslušati i pustiti u eter da kažete što mislite o orguljama i orguljaškoj glazbi. Vi, kako sam rekao, na 460-9988. Ako ne ništa, eto, slušat ćemo. Ja sam za danas pripremio Klerambovu svitu drugu. Pripremio sam tri rapsodije Sansana, Kamila Sansana i pripremio sam misu Nicola de Grinija. Zapravo ne misu, nego motet Ave Maris Stella. Ja vas ostavljam sada uz Klerambova, a onda ću vam možda još dati povoda nekakvog za razmišljanje nakon ovoga Klerambova. Naime, radi se o sviti koja ima više stavaka, pa započnemo s prvim stavkom koji se zove Plenge. Ovu sam svitu odabrao baš iz tog razloga što u sebi nosi temu gregorijanskog napjeva Magnificat. Sutra je prva adventska nedjelja, vrijeme do šašća, Magnifikata, veliča duša moja gospodina, i u tom duhu poslušajmo stavke Klerambove svite. Kako rekoh, Louis Nicolas Klerambovo djelo, ovu svitu pisao je za baš upotrebu u crkvi, za praktičnu namjenu, i svirala se kako nakon svete mise, tako za vrijeme moljenja, ali i u samoj svetoj misiji, baš u ovom adventskom razdoblju. Prvi stavak se odnosi naziv Plenžo ili velika igra.
Eto, poštovani slušatelji, ovako svečano započinje Magnifikat, to jest da, Magnifikat u drugoj sviti Luja Nikolaja Clairambeaua, sviti u in G. Stavci koji slijede jesu duo, dvije dionice ćemo slušati koje se međusobno suprotstavljaju, zatim trio, bass de Krumhorn, to je stavak u kojem dominira basova dionica, zatim flutes, flaute, reside nazard, i zadnji stavak, pompozan, svečani, kapris. Pa eto, poslušajmo do zadnjeg stavka još kakvih 15 minuta ove krasne francuske glazbe svite Luja Nikolaja Clairambeaua.
Poštovani slušatelji, bila je ovo druga suita Luja Nikolaja Klaramboa. Ovaj CD koji sam vam pustio je zapravo živo snimka sa koncerta, tako da se u nekim trenucima i čuju neki pomaci ljudi ili neki kašalj, ali eto ga, svjedoci smo ove krasne snimke koje doista mogu reći posebna. Ostajemo pri francuskoj glazbi, samo nekoliko stoljeća kasnije. Poslušat ćemo sada opet dijelo koje ima veze sa vremenom u koje ulazimo, sa adventskim vremenom, a to su tri rapsodije Camilla Saint-Saëns. Camille Saint-Saëns je francuski skladatelj romantičnog razdoblja, romantičar koji je u svoj normalno skladateljski rad napisao je veliki broj dijela, rekao bi skoro svih žanrova. Veliki francuski skladatelj je bio orguljaš, bio orguljaš crkve Svete Magdalene, Saint Magdalene, i to one krasne crkve u Francuskoj, i to one krasne crkve u Francuskoj koja je koja ima tako one krasne, izgleda kao grčki hram, tamo su divne kave kolove orgulje, i na tim orguljama Camille Saint-Saëns izvodi ove tri rapsodije koje ćemo poslušati. Ali eto, prije toga neko nam se javlja možda sa nekakvim prijedlogom ili nekakvom svojim komentarom nove naše emisije. Ja vam želim dobro večer, a ja koga čujemo? Eto, nemamo više, dakle netko je bio u eteru pa je otišao, eto možda se bude javio. U svakom slučaju, ako se netko javi, prekinut ćemo taj tren glazbu pa ćemo poslušati slušatelje koji će se javiti. Poštovani slušatelji, kako rekoh, tri Saint-Saënsove rapsodije. Prva je rapsodija u E-duru, ima taj jedan krasan adventsko-božični prizvuk, pa eto, poslušamo i uživajmo u izvođenju Marie-Claire Alain. Eto, poštovani slušatelji, imamo slušatelja na liniji dok traje Saint-Saëns. Mi ćemo ponovno nakon razgovora ponovno iz početka poslušati ovo dijelo. Poštovanje, s kim imamo čast porazgovarati? Eto, i dalje nema netko nas zove pa onda želi nešto reći pa odusta. Eto ga, neka dalje samo ide ovaj Saint-Saëns, danas se nas nismo puno omeli. Eto, dok traje ova prva krasna rapsodija, mi opet imamo na telefon. Eto, nadam se da sad ćemo imati malo više ovoga sreće. Dobro večer, želim kome? Lijepo, dobro večer i hvala Isuse Marija. Uvijek je, uvijek je. Iz Minhena.
Oh, iz Minhena, lijepo vas je čuti iz Minhena. Recite, da li slušate koji put ovu emisiju, imate li kakav prijedlog ili što općenito mislite o orguljaškoj glazbi? Imate li nešto za reći, za što će nas obogatiti i nas i slušatelje u ovom budućem razdoblju? U svakom slučaju, kad god mogu, uvijek slušam, to je nešto posebno. Orguljašku glazbu jako, jako rado slušam. Možda zato što sam živjela u okruženju gdje se često orgulje svirale. Ja mislim, kao dijete, ako kao djeca to slušamo i imamo priliku slušati, onda slušamo i kao odrasli. A najdraži mi je u crkvi biti i onako gledati u svetohranište i slušati glazbu orgulja. Onda je raj na zemlji. I puno vam hvala za ovu prekrasnu emisiju. Vama puno hvala što ste se javili. Imate li možda nekakav prijedlog? Postoji li nešto što vam se posebno sviđa u orguljaškoj glazbi? Ima neki skladatelj kojega bi možda izdvojila i kojega bi možda rekli, eto, uvijek bi mogla slušati to, ili načelno vam, eto ga, orgulje kao orgulje zvuče posebno pa zato volite? Pa ja mislim, Johann Sebastian Bach, nisam ja stručnjak u glazbi, mislim, volim općenito klasičnu glazbu, ali mislim, Johann Sebastian Bach, da on ima puno divnih. Nadam se da sam. Ne, apsolutno, apsolutno, točno ste rekli. Ja je dosta Baha puštam u emisijama, i prošlu emisiju i onu emisiju prije toga. Hvala vam lijepo na javljenju i hvala vam što slušate i pratite Hrvatski katolički radio, ovu moju emisiju. Svakako, svakako. Hrvatski katolički radio je nešto najbolje što postoji na ovoj kugli zemaljskoj i svi vi koji uređujete emisije zaista ste prekrasni. Hvala vam na svemu, a vama osobno čestitam na krštenju vaše čerke. To je bilo malo privatnosti, ali eto ga, nekako mi je palo na pamet da to kažem. Pa zašto ne? Pa upravo je to simpatično, to pokazuje da smo ljudi. Hvala vam puno na tome i neka vas sve dragi Bog čuva. Hvala vam lijepo. Laku noć i blagoslovljen advent. Hvala vam lijepo. Bog. Bog. Poštovani slušatelji, ova glazba Sensana je lijepa, ali eto ga, meni uvijek drago čuti nekoga u ovoj emisiji, baš nikada ne puštamo toliko zapravo emisije takve koncepcije da nemamo gosta, ali eto ga, u narednim svim emisijama probat ću čim više s vama kontaktirati, pa eto ga, ponovno imamo nekoga na telefonu. Izvolite, koga čujem? Dobro večer, sad ja nisi Marija, lijep pozdrav iz Slavonskog Broda. Ja bi volio biti jako kratak, jer ne bi volio da ide priča na teret ove prekrasne glazbe. Ajde, ja bi pohvalio emisiju i zažalio što nema više ovakvih emisija, inače klasične glazbe, i na Hrvatskom katoličkom radiju. Evo, sve pohvale i nastojte možda malo i proširiti termin, pogotovo ako će ići ovako uživo kontakti sa slušateljima. A evo, ja bih volio da s time i završimo i da se prepustimo u užitku slušanja glazbe. Puno vam hvala. I da vam se sviđa ova glazba Camilla Saint-Saënsa? Ma, prekrasna. I sve vaše emisije su izvanredne, ovako baš u smiraj radnog tjedna dođu kao naručeno. Baš vam hvala. I sve pohvale, i ako se može i produljiti malo emisija, jer ostale ovakve slične emisije idu dosta u kasnom terminu, pa mi onda koji ujutro moramo malo ranije se ustati, dosta su nam teže dostupne. Mm. Ovo je izvanredan termin, izvanredan odabir glazbe i sve pohvale. Puno vam hvala. Hvala vam lijepa. Pozdrav Slavonskom Brodu. Eto, poštovani slušatelji, moram reći jednu stvar koja mi je
Sad pala na pamet što se tiče samih mojih emisija. Ja kad sam počeo raditi, kako sam već sad ću ponoviti, više puta sam rekao 10 godina, ja naime nisam od jedan od onih umjetnika, od urednika koji onako svaku emisiju bilježi pa kaže ovo je, ne znam, 384. ali tako, ja uopće nemam pojma točno ni koliko radim na Katoličkom radiju kao ovako kao suradnik, niti koja je emisija po redu, ali pretpostavljam da neke 10 godina ovako, nisam čovjek od detalja. Pa bih htio reći, u početku emisija išla kasno, onom terminu od 22 do 23:30, i tada mi se čini nekako da je bilo najviše slušatelja, jako su mi se puno ljudi javljali, bili su, rekli su kao onaj tad kad smo se smirili i onda smo recimo slušali. Drago mi je da se ovaj slušatelj iz Slavonskog Broda javio i da kaže da je ovaj termin dobar, jer ja uvijek mislim da ovo vrijeme kad svi gledaju nekakve vijesti ili na televiziji, ili da je zapravo najneslušaniji termin. Pa ali eto ga, drago mi ako nas opet nekakva grupa stvara koju ćemo slušati, a ja vas pozivam i činč više ću otvarati ovako, samo se javljajte, izražavajte svoje želje, ako je posebno nešto želite, imam jako veliku fonoteku osobno svoju, pa ćemo slušati i razgovarati o orguljaškoj glazbi. Čini mi se da nikad dovoljno popularizacije orguljaške glazbe, a ja ću svoga kolegu dragoga koji je s druge strane pulta zamoliti ako ikako možemo ovu drugu rapsodiju još jednom ponoviti, a ako treba, ako neko nazove, ma prekinut ćemo je ponovno pa ćemo i treći put slušati iz početka. Eto, to je naša večer, radimo šta hoćemo.
Poštovani slušatelji, eto ga u ovim zadnjim taktovima, u ovom finalu ovoga druge rapsodije, dok iščekujemo treću rapsodiju koju ćemo, eto ga, bar u fragmentima čuti, imamo još jedan telefonski poziv. Drago mi je, eto ga, ko je to bio hrabar i nazvao Hrvatski katolički radio da nam kaže nešto o emisiji koju vodim, dakle emisija Organum. Poštovanje, lijep vam pozdrav. Dobro večer, poštovanje profesore, jedan veliki pozdrav iz Beograda. O, drago mi je, da li se tu... Hvala, dobro večer. Evo ja, poštovani slušatelji, moram reći prije nego što gospodin Branislav, koji je naš redoviti slušatelj i zove iz Beograda, prije nego što kaže bilo šta, evo pustit ću ga da kaže normalno, ja moram reći da se, evo ga, prije vam se zahvaliti na svem onom što radite zapravo za ovu emisiju, a to je, baš sam imao namjeru to reći, ali još nisam to ovako službeno rekao, da je, da sada možemo i na preko YouTube-a slušati ove emisije, a to je zahvaljujući vama. Pa eto ga, do 5 minuta još do kraja emisije. Ja vam dajem svih 5 minuta, ali recite ne, koliko tako. Želite, što želite vi još reći da ja ovo još malo proširim. Sve će stati u par rečenica. Ja sam puno vremena proveo radeći na radio, tako da znam da je svaki trenutak je dragocen. Ništa, teto, to što ste htjeli reći, ja ću samo da kažem da od pre nekoliko mjeseci na YouTube-u se može čuti arhiva, zvučna arhiva emisije Organum, toliko koliko ste mi vi poslali onih par emisija iz nekog ranijeg perioda i iz vremena od 2014. do sad, to je sve dostupno, adresa je, odnosno naziv je Organum, neslužbeni kanal, tu mislim da ima 92-3 emisije do sad, eto i ova će se naći večeras za nekoliko trenutaka i nadam se da će to biti na korist i vašim studentima i slušalcima, bez obzira na profesiju, ljubiteljima tog veličanstvenog zvuka orgulja. Eto, samo sam htio da vas pozdravim. Ma, eto ga, i meni je zaista jako drago što se ovako čujemo i u eteru, jer ste vi zaista zaslužan da budete u eteru Hrvatskog katoličkog radija, jer to je zaista velika stvar što vi činite za, evo sad ću reći ja, za moju emisiju, a puno vam hvala, dakle još jedan puta. U slavu muzike i orgulje. Hvala vam lijepo, nadam se da ćemo se još čuti u eter u nekoj od narednih emisija, jer eto ga, ja bih htio da bude, da ova emisija, hvala vam lijepa, volio bi da ova emisija čim više postane kontakt emisija. Dakle, moram priznati da sam, evo ga, sad ću ja ispričati ukratko još 3 minute, imam do kraja, ako mogu, dakle, ja mi čini mi se da je bio preko Facebooka, prvi naš kontakt, dobio sam preko Facebooka jedan dopis, javlja mi se jedan gospodin iz Beograda koji sve emisije sluša, sve emisije snima, je to već godinama. Pa ja rekao, pa što je to, pa nisam mogao vjerovati da neko arhivira moje emisije. I prvo kad je gospodin Kockar rekao da ima arhiviran, ja sam mislio, Isuse dragi, kakvih sam loših emisija napravio i što sam svega napravio. I izrekao, znate, kad su emisije uživo, onda čovjek se i zabuni, pa kreneš s rečenicom, pa ne dovršiš. I rekao, Bože, sačuvaj. I onda evo toga tako u razgovoru i normalno gospodin Kockar se obratio i našem ravnatelju Hrvatskog katoličkog radija i dobio sve potrebne dozvole da to može učiniti. Toliko se potrudio da je sve emisije stavio, dakle, na kanal YouTube, tako tamo se može čuti. Sve kod mene, eto da, 90 i nešto ima emisija i Bože zdravlja, nastavit ćemo tako dalje. Hvala vam lijepo. Poštovani slušatelji, eto ga, bio gospodin Kockar iz Beograda koji sluša redovito sve moje emisije, sve ove naše emisije. Dakle, slušali smo Camila Saint-Saënsa i nadam se da ćemo još 2-3 minute možda još nešto čuti od treće rapsodije. U svakom slučaju, volio bi da ova emisija postane kontakt emisija, ali ne samo kontakt emisija u smislu da vi zovete i da mi kažete, da pače, uvijek ste otvoreno to, nazovite i recite mi što želite, ali volio bi čuti koji je vaš prijedlog, ako vam se nešto sviđa posebno iz orguljaške glazbe, dajte, recite, otvorit ćemo tu temu i o tom ćemo ako treba i razgovarati ili ćemo tu glazbu slušati. Ali ja ću se potruditi da eto ga i svaka iz emisije vas malo isprovocira s nečime, pa da mi se javljate. Eto ga, vidim ipak ovaj impuls da smo nekako profunkcionirali. Ja s ove strane, vi tamo negdje kod radio aparata i eto ga, to bi bilo to. Ovo je sve za večeras i lijepo vas pozdravljam, pa do sljedeće subote, prve, zapravo u prvom tjednu adventa. Lijepo vas pozdravljam svima vama koji krećete na zornice.
sljedeći tjedan, eto ga, idite malo ranije spavati. Lijepo molite za sve nas da nam bude ugodan ovaj advent i da zaista bude ovo vrijeme iščekivanja ispunjeno svim onime dobrime što bi nas moglo plemeniti i pripremiti za Božić. Lijep vam pozdrav do sljedeće subote. Organum. Emisija o orguljama i orguljaškoj glazbi. Uređuje i vodi profesor Mario Perestegi.